Jabuka je završila cvetanje i sada u ovoj fazi je najviše osjetljiva na čađavu krastavost. Tek formirani plodovi su jako nežni i podložni infekciji, a ne treba zaboraviti da lišće i dalje može biti zaraženo. Za zaštitu tek formiranih plodova i listova u fazi završenog cvetanja preporučujemo Faban. Faban je najjače i najkompletnije rješenje protiv čađave krastavosti. Zahvaljujući jedinstvenoj kokristalnoj strukturi, ne zavisi od temperaturnih uslova. Odlično deluje i po hladnom vremenu, kao i pri višim temperaturama. Izuzetno je postojan na spiranje kišom, pa i u slučaju obilnijih padavina pruža dodatnu sigurnost. U dozi od 1,2 do 1,6 litara po hektaru, Faban je pravi fungicidni odgovor na čađavu krastavost u ovoj fazi. BASF. We create chemistry. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.